Činjenica jeste da je to genocid koji se desio pre više od 70 godina i koji je bio najveći i posljednji pravi veliki genocid na, u ovom delu Evrope. Pomirenja nema bez suočavanja sa prošlošću. A ono što se dešavalo u nezavisnoj državi Hrvatskoj stoji u bazi svega onoga što se desilo i 90. godina. Država Hrvatska ne treba zbog ovoga da se ljuti, jer to nije upereno ni u jednoj tački na ovu državu Hrvatsku. Ova država Hrvatska je po svom ustavu utemeljena na principima ZAVNOH-a, a ne na principima nezavisne države Hrvatske. Intenzivna saradnja sa jevrejskim opštinama, a mi smo se sada za ovaj slučaj naravno i obratili i poslali smo pismo i izraelskom ambasadoru. I oni se bave, ja sam još i kao ambasador u Italiji bila s njima u kontaktu i bila sam i na nekim njihovim skupovima koji su bili posvećeni dečijim logorima i stradanju Jevreja, Srba i Roma u Jasenovcu i u sistemu gospićkih logora Gospić-Jadovno, tako da eto od onda datiraju ta moja intenzivna saradnja, znači već od 2009. godine.